Assalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Braćo moja draga, ono što je poznato u akide ahli sunata wal jamaata jeste da onaj koji umre musliman u islamu, da će Allah subhanahu wa ta'ala za ona loša djela koje on počinio ili će ga kazniti, ili će mu oprostiti. Svaka osoba koja umre kao musliman, znači da Allah dželešan nije počinio kufra ili širka, umre na tome kao musliman, Allah dželešanu će ga ili kazniti za ona loša djela koja je uradio, ili će mu oprostiti. Ili će uvesti ih u džennet bez polaganja računa, ili će ih uvesti u džennet sa polaganjem računa, ili će ih uvesti u džehennem uz polaganje računa i u džehennemu će ostati određeni dio shodno težini kazne koju subhanahu wa ta'ala odredi svome robu zbog grijeha koja je učinio. Ili koja je učinio. Kaže subhanahu wa ta'ala da on neće oprostiti da mu se učini širk. Inna Allahe la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah neće oprostiti nikom komu bude učinio širk, odnosno na njegovu ravan stavi nekog drugog. Na njegovu ravan da stavi nekog drugog. Ili da postane nevjernikom, ili da učini bilo koje dijelo koje je ravno kufru ili širku. Allah subhanahu wa ta'ala tome neće oprostiti ako umre u tome stanju, u tome halu. Sjećate se mi kada smo govorili tamo o rivajetima koji su nam došli da, kako bilježi Abdurazak u svojom Musannefu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao terku salati shirkun. Da je ostavljanje namaza u stvari šta? Širk. Ko ne klanja, u stvari kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je njegovo stanje širka. Pa kada su islamski učenjaci o ovome hadisu i ove rivajete slično ovome bilježi ima Muslim u svome sahihu, kada su islamski učenjaci govorili o ovome, rekli su to je zbog toga što je u vremenu namaza određena osoba dala prednost nečemu što me trebala da dadne u tome vremenu prednost kome samo Allahu subhanahu wa ta'ala. I ko je dao u tome vremenu i dozvolio da mu namaz izađe iz njegovog vremena nečem drugom, poslu, svojoj suprugi, fudbalskoj utakmici, on je tu stvar stavio na istu ravan spram svoga gospodara. I odmah je ovo šta? Pridruživanje Allahu Dželešanu nečega što ne smije da mu se pridruži. Zato kaže se u ovom ajetu Allah neće oprostiti nikome komu bude učinio širk ili kufr. I umre na tom. وَيَغُفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَا. A kaže sve što je ispod toga on će oprostiti. Ali pazite sada, li men ješa, kome on bude htio? Ne za koga mi mislimo da je oprošteno. Ili mi čeznemo i nadamo se tome da će mu biti oprošteno. Ili pišu se u novinama tamo da mu je marhum već oprošteno. Ili se drže govori da je bio takav i takav, kad slušaš taj stanovnik dženeta. Nemam utjecaja na tome nikad. Međutim, braćo moja draga, Ibn Taymije rahimahullahu ta'ala u 7. tomu, evo ga tu kod nas, je na nekoliko stranica pojasnio
uzroke koji mogu biti spas insanu za njegovog života. Posle njegove smrti i posle njegovog proživljenja prije ulaska u džehennem, ako će biti za džehennema, šta može da ga sve očisti od grijeha? Od mali i od velike. Dakle, za vrijeme njegovog boravka na dunjaluku, šta može biti uzrok i sebe da mu Allah subhanahu wa ta'ala sve grijehe oprosti i prijeđe preko njih? Da drugi to učine za njega, on još uvijek živ. Da drugi to učine za njega, on u kaburu mrtav. Da se drugi zauzimaju za njega kada bude proživljenje. Prije nego što dođe da mora ući u džehennemsku vatru. Kažu islamski učenjaci, ništa se ne može mjeriti sa kaznama i na dunjaluku, niti u kaburu, niti proživljenjem, sa jednim momentom neizmjernim u džehennem. Sa bolom i patnjom koja je tamo. Ništa se ne može mjeriti. Šta god insan da doživi na dunjaluku, kako god teškoću i tegobu, kakav god mu smrt došla, kakav god mu azab u kaburu bio, kako god proživljenje strašno bilo i s kakvom skupinom bio, i ništa se ne može mjeriti sa djelićem momenta kazne u džehennemu. Ibn Taymije rahimahullahu ta'ala tamo je nabrao 10 uzroka koji mogu biti insanu spas prije da go što bude bačen u džehennemsku vatru. Pogledajte ta vatra. A ništa nije. Ništa nije. Mi ćemo, inša Allahu ta'ala, ovim našim druženjima sada krenuti sa komentarisanjem, spominjanjem po redosljedu kako i sam šejh al-Islam Ibn Tajmije to spomenuo u fetava i sa komentarisanjem toga, s tim da ćemo malo možda negdje proširiti, a možda negdje malo i onaj sažeti njegov govor. Uglavnom, nećemo izlaziti iz tih nekih osnova. Zato što je taj govor, braćo moja draga, govor svih islamskih učenjaka, niko se od toga ne razilje, ne razilazi osim novotara, poput Haridžija i Mu'tezila, poput Rafidija i poput Džehmija i ostali. Prva stvar koju je Ibn Taymije, rahimahullahu ta'ala, shodno, braćo, ajetima i shodno hadithima koji nam dolaze, prvu stvar koju je stavio, koja može biti insanu spas, jeste teuba. Teuba u arapskom jeziku jezički znači šta? Ruđu'u. Vraćanje. Povratak. A u šarijatskom smislu znači šta? Neden. Kajanje. Korenje. I slično tome. Teuba odnosno, kako bi mi preveli, iskreno pokajanje zbog učinjenog grijeha koji insan uradi, ili iskreno pokajanje za sistem života koji je insan imao. I odluči da taj svoj sistem života promijeni za 180 ili da 90 makar stepeni. Da ga izmijeni skroz. Kaže, došao tobe. Naš narod to kaže, tako, je li tako? Danas kada insan se vrati Allahu Đelešanu, ne kaže više došao tobe, kaj pogdalio. Je li tako ili nije tako? Jesi li počeo da klanjaš samo peticu? Vehabija viču. Ne moraš ništa, nikak oznake sam na sebi stavio. Jesi li peticu uspostavio, kaže vehabija. A ako si u džami, ti si već malo više. A ako si već se okitio sunjetom Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ti si pogdalio. Pomahni to. Ejna. Pa ćemo krenuti bi idnillahi ta'ala sa govorom Allaha subhanahu wa ta'ala gdje kaže uzvišeno قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنْفُسِهِمْ. Kaže, o reci o Muhammede, o moji robovi, odnosno o Allahovi robovi, odom kaže, ja ibadi, o moji robovi, koji ste pretjerali u griješenju prema sebi. Ne kaže samo koji ste u grijesima i koji činite grije.
nego koji ste pretjerali u tome činu. Srefu, prešli ste svaku granicu griješenja. Stalno griješite. Stalno grijehe činite. Stalno. Konstantno. I opet Allah subhanahu wa ta'ala takvoga insana i takvi insan naziva kako? Ja ibadi, moji robovi. Nije rekao vi niste moji robovi, vi ste i blisovi robovi. Nego kaže za takve opet ljudi da su njegovi šta? Njegovi robovi. La taqnatu min rahmetillahi. Ne bojte, kaže, gubiti nadu. Min rahmetillahi. Wallahu milost. Inna Allahe yaghfiru dhunuba jami'a. Allah je taj jedini zaista koji će sve grijehe samo on da oprosti. Jami'a. Šta god da uradiš. Ne mereš zamisliti grijeha kojeg ćeš uraditi na dunjalu kako sve budeš pokolaš to oprosti. Da pobiješ čitavo čovečanstvo na dunjaluku i pokaješ se Allahu dželešanuhu prije nego što ti dođe duša do vrata, ako se budemo sjetili ovoga haditha kasnije, Allah će te oprostiti. Da si uradio svaki grijeh, mali i veliki, i pokaješ se Allahu dželešanuhu, Allah će ti oprostiti. Imam Buhari bilježi hadith o čovjeku koji je ubio kot 99 nefsa duša. 99 osoba ubio. A? Allah dželešanuhu u Kur'anu prijeti onome ko bude ubio vjernika namjerno da će biti zauvijek u džehennemskoj vatri. Zauvijek. Ovako dolazi. A je zastrašujući. Ovaj ubio 99. I tražite ovaj imal, kaže za mene, kome da ide. Pa su ga poslali čovjeku. A abidu. Ovo je kod Bukhari, kod muslima. Pa je došao imal tebe za mene, kad ne, ko ubio sa 99? Kad 99, nema za tebe tebe. Fa qatalehu, pa ga ubio. Fa ekmele mi'a, pa je kažu potpunio stotinu. Čovjek hoda dunjalukom stotinu duša ima sem na leđima. Pa je dalje pitao, pa su ga poslali učenjakuma, za mene teube ima. Pokajao se, ali kaže, napusti zemlju šarna, zemlju zla u kojem živiš, to društvo nije dobro kako za tebe. Pa se uputio, pa je na polovici puta umro. Hajde ispoznat, da ne idemo dalje. Ali je ubio stotinu ljudi. Stotinu nevinih duša. Među njima je ovo pobožnjaka, što bi rekli mi, koji je danju postio, što kažu, a noću ibadet Allahu Đelešanu činio. Pa mu je Allah Đelešanu oprosio. Nemojte gubiti nadu u Allahu Đelešanu milost. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. On je ta jedini koji će sve grijehe da oprosti. Taman da si bio 70 godina krsno osao oko vrata i krsno se klanio, došao si moment kad si pokajao sa Allahu, spoznao si i istog momenta umro, gotovo. Ti si vjernik u Allaha Azza wa Jalla. A ljudi 60 i 70 godina kažu mi smo muslimani, a ništa od islama na sebi nema. Innehu huve el gafuru rahim. Zatim ovaj ajet, jako je ovaj završetak snažan. Kaže, on je zaista taj. Innehu huve. Šta je ovo sada? Mi smo učili lične zamjenice. Kaže, innehu huve. El gafuru rahimu. On je zaista taj, pa opet dolazi taj, koji je, odolazi sigatul mubalaga, u arapskom jeziku, kako se kaže, kada govorimo o tamo belagi, to se kaže pretjerivanje u opisivanju nečega. Posebni izrazi kada dođu nam, to se opisuje i pretjeruje se kao u opisu tome. Ali se ovdje ne može reći pretjerivanje, nego se kaže, on je taj koji je sigurno ili koji sigurno neograničeno prašta, ta njegovo praštanje ne može se nikako staviti u neko obličje. Nema granica. Nema granica. Jer ovo dolazi s njegovom balaga. Gafurun. Rahimun. I onaj koji neograničeno je šta? Milost. Ništa se ne može mjeriti sa tim. Ne moraš ga opisati. Ne moraš to kategorisati. Ne mereš u obličje neko staviti. Ne mereš mu granica staviti. Posebni izraz. I oni znaju koji poznaju arapski jezik.
Dole u drugom ajetu kaže Allah Đelešanuhu Elem ja'lemu ennallahe huve jakobelu teubete an ibadihi ve jehudu sadakat ve ennallahe huve tevabu rahim. Kaže, zar oni ne znaju, oni koji čine grijehe i hoće da se kaju, ili oni koji se kaju, zar ne znaju, ubjedljivost dolazi, balam do tebe, zar ne znaju takvi da Allah je taj koji jakobelu teubete, koji prima teubu. Samo to uradi. Neće te tvoj gospodar nikad vratiti. Nikad. Nije kad neko nekome od ljudi uradi, pa mu dođe poslije kada traži halala, kad nikad te halalit neću. Jel tako ili je tako? Međutim, Allah Želešanu, da mu ne znam kakav prema grijeh njemu uradiš i da mu dođeš, prihvata ili ne prihvata? On kaže da prihvata. I gotovo. Jakbalu teubete. O jekhudu sadakat. I on je taj, kaže, koji pasti izraza, subhanallah i ladim. Jekhudu sadakat, taj koji kaže, prima sadaku. Subhanallah i ladim. Prima sadaku. Kako sadaku? Zekate vjernika, sadakatul fitre vjernika, sadake vjernika koji daju. Otkud Allah prima takvu sadaku? Otkud Allah prima zekat? Otkud Allah prima sadakatul fitre? Jel mu treba tu? Ne treba. Ali on kaže da je on taj koji prima tu sadaku. Rivajet bilježi imamo Taberani u svojem Mu'jamu al-Kabiru i bilježi imamo Taberu u svojem tefsiru sa lancem prenosilaca koji nikakoga prigovora nema. Da je Abdullah ibn Mas'ud rekao inna sadaqate taqa'u fi yedi Allahi qabla an taqa'a fi yedi sa'ili. Kaže, zaista sadaka prije nego što dođe u ruku onoga koji traži, prvo padne, kaže, u ruku Allaha Đeleša. Ovako dolazi, Abdullah ibn Mas'ud govori. Ko je Abdullah ibn Mas'ud? Ashab Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Jel ovo Abdullah ibn Mas'ud može reći po svome nahođenju, po svome nekom ijtihadu, ili je ovo čuo od Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Iako je ovo govor njegov, a se kaže ovo ima status čega refa. Zašto? Jer govori o stvarima koje su veoma opasne. Jeste. Ti da znaš, jer tu prvo padne Allahovu ruku, prije nego što padne ruku sa jednom ko traži, moraš, to imaš dokaz šarijatski da si čuo od nekoga. A šarijatski dokaz se uzma i samo iz Allahove knjige u njegovo vrijeme i govora Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prvo padne u ruku Allahu, a zatim u ruku onoga koji traži. Ha? Sad, ovdje odmah imamo sada raspravu sa kome? S kome odmah raspravu ovdje imamo? Sa Ešarijama, sa Maturidijama, sa Džemijama, sa Mu'tezilima, kaže šta ruka gore dole? Kao ruka, Allahova ruka, jedu Allahi, fauka ajdihim, Allahova ruka bila iza, iza njihovi ruku, kako kaže uzvišeni. Lejse ke mitrihi šeji, wa huve sami'ul basir, ništa njemu nalik nije, a ima vid i ima sluh. A ništa mu ne liči od njegovih stvorenja. A vid ima, ima, sluh ima, ima. Kakav je, ne znamo. Zato i ovdje kažem, kakva je ruka, ne znamo. Ima ruku, ima ruku, za sebe kažu on. Braćo moja draga, jedan puta Allah mi je svjedok, došao nam je jedan novac ili došao mi jedan novac za nešto da se proslijedi. Kad sam ga stavio u džep i poslije kad sam ga trebao proslijediti, vidio sam tada tek da taj novac ima specifičan miris. Pa sam ga pomirisao i mirisao je mirisom miska. To mi se dogodilo samo jednom. Da je onaj koji je proslijedio taj novac da pomogne Allahu Đalešanu vjeru i da nekome se dadne sadaka, namirisao je taj novac mirisom. Vjerovatno zato što je znao da je tako i Selef radio. Kada bi htio da podijeli sadaku, ne bi došao, pa evo, izvadi džepa, evo, zašto? Ne. Nego bi dobro vodili račune, jer su znali da taj novac prije nego što dođe na mjesto na koje ona nijetio, dođe u čiju ruku? Ruku Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa nisu dozvolili da bude osim šta? Namirisan.
najljepšim mirisom koji si imali. Na drugom mjestu kaže Allah dželešanuhu vellezi jakbelu taubete ani ibadihi ve jafu an sejiat. On je onaj, kaže, koji prima teube i pokajanja svojih robova ve jafu an sejiat, i koji, kaže, oprašta i prelazi preko loših dijela svojih robova. Opisuje sebe. Prima tebu tvoju, a žudi ili želi da priđe preko tvojih loših dijela. Da ti oprosti. A gore se opisuje ono onaj koji je Et-tawabu rahim, et-tawab, onaj koji se prašta. Se prašta. Rahim, koji je najmilostiviji, ne može se milost njegova mjeriti ni s čim. Riva je Biđma Mahmed u svojem usnedu sa lancem prenosilaca koji je dobar. I ostali Ibn Hibban ga bilježi u svome sahihu da kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme inna Allaha yaqbalu tawbata al-'abdi ma lam yughargir. Allah će, kaže, primiti teubu svoga roba ma lam yughargir. Sve dok ne bude mu došla gargara. Šta je gargara? Ma lam yughargir. Dokle god duša ne bude došla do vrata, do grla ovde. Kad počne da hrope. Ali, braćo, nemojte se zavarati. Da sad neko kaže, iš, dobro, imam ja vremena. Kad budem pao na samrtnu postelju, ja ću onda tada, kad budem vidio da će mi dolazi mi duša polako, onda ću, la ilaha ila tu bolej. Nema drugog božanstva mimo Allaha, ja se tebi kajim. Jel, braćo? Tada se Allahu Dželešanu ne može pokajati. Prekuće nam brat priča, kaže, bio sam prisutan kada je umiro jedan i kaže, upro je pogled tamo u čošak, ne mrda, sin ga doziva, nema, ne može ga dozvati. I onda dolazi šta melek smrti, uzima mu dušu, kako on kaže, malo se zatvije, si gotovo. Ne mrežeš kad ti hoćeš da se pokaješ. Tvoja djela koja ti na kraju svoga života imaš, govori o tome stanju. Kad bi htio se pokajati, ne možeš. Kad bi htio i plaćao i ostavio mane da se pokaj, ne možeš. Inna Allah, ili Allahu yakbelu teubete, inna Allah yakbelu teubete, Allah zaista prima, ilah prima teubu roba, ma len jugar gir, sve dok ne bude mu duša došla do grkljana i kad počne da hrvati. Kažu islamski učenjaci, braćo moja draga, obratite pažnju, dobro. Kaže, kada insan sazna za svoju bolest, od koje se umire, dođe tamo, nalazem, pokaže, kaže, tebi je ostalo 15 dana, ti si u fazi tako i tako, da li je rakasto oboljenje, da li je sida, da li je bilo koja bolest, ako nema lijeka. I nije mu preostalo osim nešto vralo vremena. I onda on dođe, pa sjede, pa razmišlja, sad se pokajate. E sad idem na hađ, sad odem na umru. Podaj milion maraka za ovo, podaj 500 maraka muji, podaj 500 maraka hasi, dijeli svoj metak. Kažu islamski učenjaci, ovo je njemu gargara. Moment kad je saznao za svoju bolest od koje se umire, prošlo je vrijeme kajanja. Prošlo je vrijeme kajanja. Sad kad znaš da ćeš umrijeti, sad se vraćaš Allahu Dželešanu, a kad si bio zdrav i snažan, nije te bilo nigdje. Drugi opet kažu, i ovome će biti inša Allah oprošteno ako se pokaje, pa makar saznao za to sve dok ne dođe. Onaj duša ugrtlja. Allah zna najbolje kako je ovo stanje. Braćo, šta je to teuba ili kako bi se mogla ta teuba sada definisati? Rivajet bilježi imam Ahmed, opet u svojem usnedu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, gdje kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam an nedamu teubetun. Kaže, ta teuba ili pokajanje, kaže, jeste nedem. Šta je to nedem? Ovo je teško, braću, prevesti na bosanski jezik, ali ćemo pokušati to malo uobličiti.
nedem jeste da insan u svome, kada uradiš neki grijeh, osjetiš u duši, nešto te stiska. Nešto te probada, nešto te slomi, ne da ti mira. I sam sebe koriš zbog toga. Žao ti je i teško ti je što si to uradio. Ako se ovo kod insana pojavi nakon činjenja grijeha, kažu, to je ta teuba, kako je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ove rivajete dolazi Abdullah ibn Mas'ud. Ne da mu teube, kad se kod insana počini određeni grijeh, pojavi se kod njega ovo, kažu, to je znak šta? Njegove teube. Kažu islamski učenjaci, to kaže Kadi Iyad u komentaru Muslimovog Sahiha, kada komentariše ovaj hadith, kaže, kao što je došlo u hadithu, kada bi imamo Tirmidhi, i bi imamo Ahmed, i Ibn Hibban i ostali, kažu, el hađu arafa. Se u doslovnice prenosila se, kaže, arefat je hađ. Arefat je, kaže, hađ. Ko je bio na hađu? Mnogi ste bili na hađu. Vi dobro znate da arefat nije samo onaj, jer sam arefat hađ, ima drugih obreda puno. Ali je došlo simbolika arefata je ogromna. Koje izostavi, ima li hađ? Nema hađa. Koji izostavi boravak na arefatu, hađa nema. Maka sve ostalo obavio. Džaba putovo, džaba sumaru. Isto je ovdje došlo, ne demu teube, to kajanje, gorenje duše, korenje i tako dalje, kažu, to je znak da je njegova teuba uobličila se i gotovo, šta, primljena je, prihvaćena. Zato kažu islamski učenjaci da bi teuba bila ispravna, prihvaćena i tako dalje, kažu, mora imati, između ostaloga, 4 uvjeta. Prvi uvjet su rekli šta? En nedem. Ovo. Kajanje, žestoko kajanje. Žaljenje za onim što je učinio. Drugi jeste da odmah ostavi to što je činio i što je radio. Treći da se ne vraća ka tome više grijehu. A četvrti, ako se tiče Allahovih robova, da ako je prema nekom ili prema tome uradio neko zlo ili zlom, da mu ga izmjeri. Opet je lakše sa svojim ili sa tvojim gospodarom daleko, nego sa njegovim robom. Jer ti on možda neće halaliti. On ti možda neće halaliti. Allah Želešanu će ti grije prema njemu oprostiti. Ali onaj rob neće ti halaliti. Kakve će patnje i teškoća na sudnjem danu da bude parničenja između Allahovih robova? Ovaj nedan, braćo moja draga, Allah Đelešanuhu, između ostalog, kada tamo spominje šta znači ovaj nedan, u svojoj knjizi na nekoliko mjesta u različitim oblicima spominje. Pa između ostalo kaže, ja juha alladhina amanu in ja'akum fasiqun bi nabain, fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu a'la ma fa'altum nadimin. Kaže, o vjernici, kada neki grešnik, pokvarenjak, nestabilna osoba, donese neku informaciju, fatabayyanu, dobro je provjerite. Ne prima se informacija o svakom. En tusibu qauman bi jahalatin, da ne bi slučajno tu prihvatili informaciju, pa nekoga čovjeka ili ljude ili grupu okarakterisali po lošeme i napali i udali u čast i obraz, fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Pa zbog tog čina kojeg ste vi uradili, pa se ispostavlja nije bilo tako da vi budete nakon toga šta? Da postanete oni koji se jako kaju. Nešto te probada, šta sam uradio, subhanallah ila vi. Jel vam se dogodilo kad ovo? Prihvatio si informaciju, došao ti je naposi ga, ispostavio se nije to. Ja rabi šta uradi čovjeka napadom? Udarimo na čast, udarimo na obraz, udarimo na znanje. Ali pazite danas. Danas postoje braća menheđi koji udaraju na obraze vjernika i učenjaka i daja, ali oni nemaju kad spoznaju da su pogriješili ovoga kajana. Nego imaju čak pri tome činu šta? Slast i uživanje.
slast i uživanje. Jesu ako mi je Allah azza wa jalla. Menedži su ti poznati, ovdje u Bosni ima. Svakog će kritikovat. Svakom će mahanu nać. Svakome će naći omaške. Svi su kako ne treba. Samo sam ja i moji smo kako treba. Ovaj prohlup, ovaj monatik, ovi su ovaki, oni su onaki. Mi smo samo kako treba. I pri tome činu, iako zna čak da je ubijeđen da to nije istina, ne osjeća ni malo šta, grižnje savjesti, nego slasti užitak. Mi ćemo, inša Allahu ta'ala, nastaviti novu tematiku.